Ja ću. Halo? Alo, ti Kalije, ti li si? Koga tražite? Tikomira Stojkovića. A koga traži? Deda Tripko, Triša. Izvinite, ko me traži? Zamisli, deda Tripko. Deda? Šta je, dedo? Evo, Jana sedi ovde samo što se ne šlogira od muku. A Žaklina je negu na drum. Spodignut prs i suknju do pupak. Lele, teško mene. Dedo, koje hoćeš, bre? Oću u Stajkovce. Pa zar još ne se stigli, bre? Sad smo na granicu. Kakvu granicu? Mađarsku. Koje zboriš, bre? Otkud vi na mađarsku granicu? Otud što nas Đoša strpao u autobus za Budimpeštu. Dedo, dobro. Nije dobro. Nemamo ni dinar. Ko će ni vrne? Neka Žaklina stopira. Stopira, al džabe. Nekićevu stane. A neki stane kad vidi dok levuje suknja. A kad se pojavimo Jana i ja, davaju gas i begaju. Dedo, dobro, ću organižem nešto. Ajde.